قال أنت أنا وزيرنا عليم يا عليم زعم ربي في العوز مشون مسودار صلى الله عليه وسلم بيتشو في سيكو صليكا محمد نيبو ونشاس نقدمة وطورة سيانة البيت سيكو بمنتي وسلامة قولي من الله عز وشان مدنا وسيما بيتشو عزداني لرسوشن وليسكني ربو عمي بيانا Draga braćo, mi smo došli do 204. hadisa u hadijskoj zbirci Rijadu Salihin, vaše čestiti Allahovi dogova. Prije par dana sam naišao na jednu lijepu misao kod imama Kurtubija, kaže da su pitali sreću u kojem srcu stanuje. Pa je sreća kazala stanuje mu srcu osobe koja ima tri osobine. Kaže, prva osobina je da ne tuguje za onim što je prošlo. Druga je osobina da nije u brizi za ono što dolazi, dok se na Allaha pouzda i radi. I treće, stanuje u srcu onoga koji je zadovoljan s onim što Allah dželešanuhu odredi. Znači, nema tuge za ono što je iza insana, nema brige, jer moje da radim, Allah dželešanuhu je ta koji me zadužuje, da radim i da se oslonim na Allah dželešanuhu i kaže zadovoljan sam s onim što mi Allah odredio, i na fake i svega drugo. Ja molim Allah da šalimo da takvi budem. Da se sjetimo Fatihu, mamu, ne, da je svi čestim. Da je nam Fatih. Posljednji hadis u knjizi koja se zove Edavu Emane, ispunjavanje emaneta, je hadis od Ebu Hubejba Abdullaha ibn Zubejra radijallahu anhu. To je sin od Zubejra ibn Avama radijallahu anhu, jedan od ove desetercije kojima obećan džennet. Biti iz Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem, kaže, duži hadis pa ćemo ga pročitati ovako, gotovo prepričati, kaže da je Zubejr na dan Dženela, bitka kod Deve, je poznata bitka između dvije skupine muslimana. I trebaju muslimani imati na umu da kada posmatramo prošlost muslimansku, nemoj nikada idealizirati, uvijek je kod ljudi bilo pogledi za vlašću, za novcem, za ljuboj. Bitci nije bila bitka oko toga treba li klanjati ili ne treba klanjati, nego ko će biti na vlasti. Naravno, Hazreti Alija je taj koji je bio legitimni muslimanski vođa i on je izabrani vođa. I nakon Hazreti Alije, preseljenjem Hazreti Hasana i Huseina iza je, kako je Resulullah kazao u hadisu, bilo je vladara, ali ove pravedne halife su četverca halifa. I u ovoj bitci imajte na umu da su na hiljade ljudi i iza poslanika 40 godina izginulo u međumuslimanskim sukobima. I to je, zato insan treba da gleda, da odgoji svoju dušu, da nikada ne upadne u to. I ovdje Hazreti Zubejr ibn Avam kaže svome sinu, kaže, sine, danas na ovaj dan, kaže, bit će samo zalima i mazluma koji će biti ubijeni. Zalim je onaj koji čini nepravdu, a mazlum je onaj kome se čini. I kaže Zubejr, kaže, ja mislim da ću ja biti od mazluma, od onih kojima je šta? Učinjena nepravda. Šta njega brine, jer je vezano za poglavlje ispunjavanje maneta, kaže, sine, strah me mojih dugova. I kaže, imao je veliki imetak, ali je poslovao puno sa ljudima. Na kraju hadisa se kaže, kada su vratili sve dugove od imetka, imao 50 miliona dirhema u to vrijeme. A nikada nije bio ni na jednoj funkciji. Niti je skupljio zekijat, niti je bio namjesnik, niti je Allah mu Dželešanu bereket otvorio i kaže o svome sinu pred bitku i poslanio je preselio kao šehid u toj bitci i kažu da mi bio je primljen i dovijek od Allah Dželešanu. Kaže svome sinu, ako ja preselim, vrati naše dugove. I šta je bilo? Njegov sin je uzeo, Abdullah ibn Zubejr, uzeo je babin imetak, babo je imao kuću u Medini, dvije kuće u Egiptu, dvije kuće u Kufi, dakle išao je, trgovao je na svim mjestima, imao je dosta imetka. Kaže, kad je sve dugove vratio, za koje je znao, kažu, daj sad nam podijeli nasljednicima. Imao je 4 hanume, imao je 9 sinova i 9 kćeri. I sad traže, on kaže, sačkajte par godina da svake godine na hađu da kažemo, ako je babo od nekoga, od trgovaca imao nekih dugovanja, da to podmirimo. I svi se složili, sačkali su nad babinog duga svaku godinu da dođu ljudi na hađu. I kaže se, ima li kom je da je Zubejr mu dugovo, njegov sina Kula, da bi vratili dugove koje je babo imao. I Allah je dao bereke da je sam dug isplatio. I opet je, kaže, svakoj od hanuma je pripalo po 1.200.000. I svoj djeci je pripao njihov udio muškima i ženskima i podijeljenih imetaka Zubejra ibn Avama. Ovo je
vrlo bitna stvar, jer ovo je jedan od najbližih učenika Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. On ide u bitku i velika je vjerovatnoća, jel, u tom trenutku, da neće iz te bitke vratiti se svojoj porodici. Prvo što kaže svome sinu, sine, molim te, dugovi moji prema ljudima, ima i metka, ali me strah dugova, jer trgujemo puno sa ljudima, treba sve to podmijeti. Također, ovaj hadis je malo duži, ima u njemu detalja koji su vrlo bitni za muslimane generalno, a to je da samo po sebi, kod muslimana je, jel, možda i najveći problem od tog vremena, od vremena Hazreti Alije pa na ovam, muslimani, nažalost, nismo u stanju da izgradimo one institucije koje će garantovati da se stvari dešavaju kako treba po prirodi, nego moraš, uvijek imaš pojedince ili grupe koji nešto pokušavaju, šta? Imaš sistema koji te pomaže. I ovdje je vrlo zanimljivo, Hazreti Zubejr ibn Avvam, radijallahu anhu, ovaj njegov sin Abdullah je unuk Hazreti Ebu Bekra Siddika, jer je Hanuma od Zubejra ibn Avvama bila esma, ona što je izmetla Rasulullah u peći. I svi oni koji znaju kada je Rasulullah htio hidžru da učini iz Mekke, povukao se prema jednoj pećini, s druge strane tu se sklonio sa Hazreti Ebu Bekrom. I Esma je kćerka Ebu Bekrova, Hanuma Zubejra, nosila njima hranu. I sad zanimljiv jedan detalj. Prvo dijete koje je rođeno u Medini je taj mali Abdullah. I nije čudo da Allah daje da nama ova predaja dolazi preko Abdullah ibn Zubejra, koji je šta? Jedan od deset kojima je obećan džennet Zubejr mu babu. Mati mu Esma koja je izmetla Rasulullaha prilikom hidžre. On sam je prvi dječak koji je rođen u Medini nakon dolaska muslimana i gdje se uspostavljaju odnosi koji nisu samo nama zobar, nego dogovor se oko posla. I ono što je još eto, zanimljivo i možda da time i završimo, Hazreti Abdullah ibn Zubejr koji je vratio dug i slovo, je prvo dijete koje je Rasulullah u Medini smekšao gurmu i dao mu usta, gurmu kaže, i kad su govorili o Abdullah ibn Zubejr, govorili su bit će veliki čovjek, kaže rikuhu, njegova pljuvačka je pomiješana sa pljuvačkom Rasulullah, jer mi je Rasulullah smekšao svojim ustima i dao mu, kako se to radi djetetu kad se tek rodi. I zaista kažu, peti halifa nakon Hazreti Ali, Hazreti Hasan se odrekao hilafa. Peti pravedni halifa je bio Hazreti Abdullah ibn Zubejr u Medini. I povijesna je činjenica da je tadašnji emelijska dinastija napala na Meku i na Medinu i čak oštetili Kavu, uzijeli ovog Abdullah i razapijeli ga, nisu htjeli da ga skinu sad. Ubili ga. Dakle, unuka od Hazreti Ebu Bekra, sina od onog koji je Ašliju i ovakvog momka koji je sve babine dugove vratio. A kaže se u rivajetu, kaže babo nikad nije bio ni na jednu javnu funkciju. Kako da se znalo da će javne funkcije podrazumijevati privilegiju neodgovornost. Kaže nikad babo nije bio ni namjesnik, ni skupljio zekat, ni bilo što je tiče se javnog imetka. I kaže Esma je bila živa još uvijek čerka Ebu Bekra, neće da ga skinu, razapijali ga i neće da ga skinu. To je radio Hadžađ ibn Jusuf. I kaže, nije htjela majka Esma, obnevidila, bila pred kraj života u 90. godinama, izgubila, vrlo slabo je vidjela. I kaže, znala je prolaz pored svoga sina koji je razapijen u Haremu Kabi. Neće da, kaže, Hadžađ, kad bi mi zatražila Esma da joj skinem sina da se ukopa, ja bi to uradio. Kaže, Esma, neću mu tražiti. To je pitanje obrazaca. Resulullah je dao Ebu Bekra izabrali muslimani, Omera izabrali muslimani, Osmana izabrali muslimani, Aliju izabrali muslimani, Abdullaha ibn Zubejra, kažu peti muslimanski pravedni ali prije Omera ibn Abdulaziza. Kaže, nakon sedmica, šta je Esma rekla? Kaže, prolazila pored svoga sina, podigla koliko može da ga vidi. Kaže, mislim da je došlo vrijeme da ovaj konjenik sjaši. Kaže, tada su ga, kaže, skinuli, klanjala ovaj posljeđenaze i ukopanje. Ne treba, draga braćo, ja vas molim, Islam je idealan, mi muslimani nismo idealni. Kogod ti prikazuje muslimane kao idealne ljude, laži je to od manjeri. Insan nije melek, a hvala Bogu nije ni šejtan.
I čitava je, čitav je život borba da pobjegneš od toga, da ne postupiš kao što bi šetan postupio, da postupiš kao što bi onaj ko Allah nikada nije ne poslušao, to su veliki postupi. I zato insan može, ako se Allah odazove, biti na poziciji koja je bolja od meleka, čime? Jer ima izbor da učini dobro ili da učini loše. I muslimanska povijest puna je primjera u kojima vidite da Allah da u svakom vremenu, to je Rasulullah najavio, u svakom vremenu ima ljudi koji se drži onoga suštine što je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem naučavao. Eto, to je bio Hazreti Abdullah ibn Zubejr. To je bio njegov babo Hazreti Zubejr. To su bile stotine hiljade ljudi. Ja vas molim, draga braća, od najčešćih dova čestitih ljudi je, koji ja ne čujem da ljudi uči. Evo i u danima, evo sada dolazi, ovo su najvrijedniji dan. Kaže Rasulullah, ovih prvih 10 dana Zilhidžeta, prije dana Refate, prije Bajrama, najdraži Allahu tada da dobiješ sadaku, da zikriš, da najdraži mu je dobro djelo. Nek ti česta doba bude Elhiqni bisalihin. Gospodaru, pridruži me čestitim robovima. Pridruži me, ali ne, pazite to, nije samo u džennetu ako govorim, nego na dunjaluku. Da ne budem ni u društvu loši, ni nikada u skupini loši. Elhiqni bisalihin, to je najveća i najljepša doba, na sežni, ja da bi priključi me dobri. Moraš znat da oni nikada neće biti većinom jednog društva. Do sudnjega dana. A neće Allah dati svoje plemenitosti da i jednom vremenu nema njih. Bit će i uvijek. Poslanici su molili, ja li primi sada, im pridruži me dobro. Mi kao oni koji slijedimo poslanike, slijedimo pečata poslanike, na sečku. Gospodaru, pridruži me dobro. Ja molim Allah da želim da tako je. Allah, ne sam nikada, se i